Zbornik, kao što mu i sam naziv kaže, Uradimo zajedno, prakse i tendencije sudioničkog upravljanja u kulturi u Republici Hrvatskoj, govori o konceptu sudioničkog upravljanja, specifično u području kulture i onda još specifičnije u Republici Hrvatskoj. Termin sudioničkog upravljanja znači zapravo podjelu odgovornosti između različitih dionika koji su uključeni u procese donošenja odluka i procese upravljanja. Riječ je o konceptu koji ohrabruje građane za sudjelovanje u procesima donošenja odluka o pitanjima od javnog interesa. Utoliko sam koncept doprinosi i unapređuje demokraciju i demokratske institucije i zapravo može ozbiljno utjecati na javne politike. Sam zbornik je podijeljen u dva dijela. Prvi dio koji govori o samom konceptu i o njegovoj pojavnosti, tako da kažemo, u kulturi, ali i donosi analizu hrvatske prakse i hrvatskih tendencija. Drugi dio knjige donosi studije slučajeva, 7 studija slučajeva koji su vezani u 7 hrvatskih gradova gdje se primjenjuje sudioničko upravljanje u kulturi. U ovim primjerima je riječ zapravo o društvenim, kulturnim, društveno-kulturnim centrima ili ako hoćete novoj generaciji kulturnih centara koje su inicirane od ozdo, od strane neprofitnih, nevladinih organizacija civilnog društva koje su započele koristiti mahom napuštene prostore, nekadašnje tvornice, vojne objekte i tako dalje. Dakle, drugi dio zbornika predstavlja 7 studija slučajeva u Dubrovniku, Splitu, Karlovcu, u Čakovcu, Zagrebu, Rijeci i Puli. Ono što je pokazao i ovo istraživanje i sam zbornik, odnosno 7 studija slučajeva u Hrvatskoj, da je svaka od tih praksi zapravo drugačija, da ovisi o lokalnom kontekstu, o potrebama lokalne zajednice, lokalnih organizacija i o odgovoru lokalne samouprave na te potrebe i utoliko nije moguće zapravo govoriti o jednom modelu. Ta studija o molekuli koja je bila rađena, to je za ovaj tu nekakav period prije koji je bio. Znači, molekula sada se malo razlikuje nego što je molekula kad je nastala. Ono, u principu, kada se stvorila to potreba za zajedničkim prostorom i zajedničkim djelovanjem za lobiranje prostora. A sada ima neku drugu svrhu, sada ćemo se nekako više preusmjeriti prema, recimo, to socijalnom poduzetništvu i razvijanja modela baš to sudioničkog upravljanja. Reuse koji se radi sa gradom Rijekom u sklopu Forget Heritage bi zapravo trebao biti projekt koji se bavi recikliranjem otpada, različitog plastičnog i drvenog otpada i znači proizvodnjom nekakve nove vrijednosti. Fokus će biti produživanje roka trajanja otpada samo, ali jedan od fokusa je isto stvaranje nekakve klime gdje bi svi zainteresirani akteri mogli doći i tamo proizvoditi nekakvu novu vrijednost. To će se najvjerojatnije formirati u smislu nekakva zadruga, što u našem zakonu, znači zadruga je zapravo poslovni subjekt u kojem svi dionici unutar imaju jednak vlasnički udio, jednaku odgovornost, prednosti zadruge, su u principu, ako govorimo o samoj proizvodnji, recimo poslovanju firmi, znači u nekakvoj standardnoj poslovnoj strukturi, recimo glavni direktor ima, 100 puta veću plaću od čistačica. Okay, mi ćemo pokušati sad razviti model, znači da to svi imaju jednaku odgovornost, svi odlučuju jednako u poslovanju, ali također recimo indeksi plaća da se ne razlikuje, nego da su od 2 do 6%. Što u praksi znači da osoba koja radi najniži posao, recimo tako, neće nikad imati više od 6% manje plaće nego osoba koja će biti na top poziciji.